Svi projekti koje je gradska opština Palilula započela prethodna vlast biće nastavljeni jer mora da se smanji stopa siromaštva, kaže predsjednik ove opštine Boban Đunić. Za početak najsiromašnija Niška opština dobiće 12 km atarskih puteva, a biće postavljeno i 10 novih mobilijara. Pred novoformiranom vlašću u gradskoj opštini Palilula je težak zadatak jer na njenoj teritoriji živi 47% građana koji su na neki način korisnici socijalne pomoći. Zatečeno stanje mora da se menja kako bi žitelji ove opštine živeli bolje, kaže predsjednik Boban Đunić. Ono što mi možemo u ovom trenutku da obećamo i da ćemo u vrlo kratkom vremenskom periodu da uradimo jeste da ćemo nastaviti sa projektima koji su u realizaciji na teritoriji opštine Palilula, da ćemo u narednoj nedelji postaviti 5 do 10 novih mobilijara, da ćemo u kratkom vremenskom periodu za nekih mesec do 2 nasipati i uraditi i preurediti oko 12 km atarskih puteva, što će svakako poboljšati uslove za život i rad naših žitelja. Plan novoformirane vlasti je između ostalog da bude odgovorna i da ispuni većinu predizbornih obećanja, počevši od kvalitetnog menadžmenta koji će raditi na razvoju opštine. Đunić dodaje da će gradska opština Palilula uskoro dobiti i nove prostorije jer je sadašnje sedište neadekvatno u odnosu na broj zaposlenih.